Danas se navršava 9 godina od ubistva Zorana Đinđića, predsjednika vlade Srbije i lidera Demokratske stranke, na kojeg je 12. marta 2003. godine izvršen atentat ispred zgrade vlade Srbije. Đinđić je, nakon što je krajem 2000. godine izabran za prvog demokratskog premijera Srbije, pokrenuo proces korenitih ekonomskih i društvenih promjena. Studije na Filozofskom fakultetu u Beogradu okončao je 1974. godine, a doktorirao je 1979. godine na Univerzitetu u Konstanci u Nemačkoj, tezom Problemi utemeljenja kritičke teorije društva. A mentor mu je bio jedan od najistaknutijih filozofa druge polovine 20. veka, Jürgen Habermas. U Staroj Pazovi svake godine 12. marta polažu se venci na spomen ploču doktoru Zoranu Đinđiću, koja se nalazi na Centralnom trgu i na taj način se obeležava godišnjica njegove smrti. Danas na trgu koji nosi njegovo ime, čelni ljudi naše opštine, sugrađani i novinari, odali su počast pokojnom premijeru, doktoru Zoranu Đinđiću.